Francuski filmovi u mesecu Frankofonije prikazani su u čast filmske nagrade Cezar, francuske nacionalne filmske nagrade u čijoj su konkurenciji za nagradu filmovi prikazani tokom prethodne godine. Tokom francuskog filmskog karavana, kontakt galeriji Studentskog kulturnog centra, četiri filma francuske kinematografije, dobitnika značajne filmske nagrade, čija je dodela prvi put održana 1976. godine. O nominacijama za nagradu Cezar odlučuje Francuska akademija umetnosti i filmskih tehnika. Francuski filmski karavan organizuje se još 2014. godine u Studentskom kulturnom centru. Projekcije filmova se organizuju i nekoliko puta godišnje, tako da je publika koja dolazi na naše programe već upoznata sa ovim filmovima koji su u okviru Francuskog filmskog karavana i ovoga puta Francuski filmski karavan je pripremio ciklus filmova Omaž Cezarima. Posetioci projekcija imali su prilike da vide ostvarenja različite tematike u kojima između ostalih igraju Sara Forestier, Philippe Torreton, Isabella Gianni i Gérard Depardieu. Program Francuski filmski karavan realizuje se u saradnji sa Francuskim institutom u Beogradu i samo je deo planiranih programa koje će grad Kragujevac organizovati u cilju ostvarenja dobre saradnje u kulturnom domenu našeg grada sa Republikom Francuskom.